Nacionalna služba za zapošljavanje u Kragujevcu pomaže poslodavcima u izboru kandidata za nova radna mesta. Prema zahtevima preduzeća koje otvaraju radna mesta, pravi se selekcija nezaposlenih sa evidencije koji odgovaraju traženim stručnim kvalifikacijama i drugim kriterijumima poslodavca. Posjedovanje znači da poslodavac iskaže ili nam dostavi prijavu potrebe za određenim pozicijama kojim trebaju u tom momentu ili će im biti potrebni u nekom skorijem vremenskom periodu, sa određenim značim profilom zanimanja ili nekim određenim uslovima, specifičnim znanjima, veštinama, poznavanjem stranog jezika ili eventualno negde sa nekom licencom, stručnim ispitom, možda negde i sa faktorom starosti, znači do određenih godina starosti. Shodno njihovim zahtevima mi znači radimo selekciju lica sa naše evidencije nezaposlenih lica i nalazimo te kandidate koji ispunjavaju znači uslove koje je poslodavac iskazao prema nama. Od početka ove godine Nacionalna služba za zapošljavanje u Kragujevcu nastavlja da posreduje u novom zapošljavanju u kompaniji Fiat Automobili Srbija i kod kooperanata PMC i Magneti Marelli. Nova radna mesta otvorit će od 1. februara i jedna novosadska firma za poslove na održavanju kruga Fiatove fabrike. A evo, trenutno smo imali jedno vrlo interesantno posjedovanje, ovako veće što nije za januar mesec, gde su ekoposlovi tražili 20 muškaraca za održavanje higijene i ta lica bi već od 1. februara trebala da počne da rade. Tehničko-remontni zavod će zaposliti 7 metalostrugara, a posle ima i za šivače u preduzećima Kaja Tekst i Eca Hart. Ima interesovanja i za upošljavanje diplomiranih farmaceuta, komercijalista, konobara i prodavaca. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Kragujevcu ima 21.650 nezaposlenih osoba.